prijatelj emisije Dunav osiguranje. Dobro večer, poštovani gledaoci u Srbiji i dijaspori. Gledate novo izdanje emisije Resurs. Vlada Srbije će preko Elektroprivrede i Elektromreže Srbije do kraja ove godine u elektroenergetski sektor na području grada Čačka investirati 1,26 milijardi dinara. U sljedećoj godini planirana je izgradnja trafostanice 35 na 10 kilovolti u Konjevićima, a završetkom svih planiranih radova značajno će se poboljšati elektroenergetska situacija na području grada. Grade se dve trafostanice 35 na 10 kilovolti u Mrčajevcima i Pakovraću. Vrednost tih radova je po 280 miliona dinara. Za priključne vodove u Mrčajevcima bit će izdvojeno 60 miliona, priključni vodovi u Pakovraću koštaće 20 miliona dinara, kablovi za trafostanice u 35 na 10 koja će spajati Konjeviće, Preljinu, industrijsku zonu, CER, Remont i Atenicu koštaće 230 miliona dinara. Rekonstrukcija postojećih 10 kilovoltnih kablova koštaće 90 miliona, a za novu trafostanicu Kula u Mrčajevcima bit će izdvojeno 12 miliona dinara. Planirana je zamena portalne trafostanice na Vašarištu i koštaće 8 miliona dinara, Protića Bunar gdje se gradi nova trafostanica koštaće 12 miliona, a nova trafostanica Gradski Bedem je već završena i ti radovi su koštali 15 miliona dinara. Sa ovim ogromnim ulaganjem u mnogome ćemo popraviti energetsku situaciju na celoj teritoriji grada Čačka, a u planu nam je naredne godine da radimo i još jednu 35 na 10 u Konjevići. Dakle, sa Mrčevcima i Pakovrećem i onom pre 4 godine, ako se ne varam, izgrađenom trafostanicom 35 na 10 u Preljini, u mnogome smo popravili situaciju sa ovim investicijama. Deo Mrčevaca i 14 mesnih zajednica oko Mrčevaca rešavamo konačno elektrosnabdevanja, takođe i u Pakovraću, Parvnac, Riđage, Međuvrši, Ovčar Banja, kao i Beljina. Veoma važno, kada budemo završili krajem sledeće godine 35 na 10 u Konjevićima i taj deo, pošto se, Bogu hvala, industrija veoma intenzivno širi i neophodna je jaka, kvalitetna i konstantna struja, odnosno napajanje električnom energijom i sve te mašine moraju da imaju tačan vremenski rok kada u kom periodu dobijaju jaku struju, sa ovim i zaokružili veliki, veliki posao za pre svega industriju, ali naravno i za privatne porodične kuće. Također će biti izvedeni radovi u Ostri, Ježevici, Vapi, Milićevcima, Vrnčanima, Ostra Vujetinci, Ostra Kula i Viljuša 1, Donja Ježevica, Potok Etal. Ti radovi na niskonaponskoj mreži koštaće 29 miliona. Ukupno 1,26 milijarda dinara biće izdvojeno za energetski sektor. Deo radova je u toku, a svi planirani radovi biće završeni do kraja kalendarske godine, najavio je gradonačelnik Čačka. U prostorijama Startup centra Naučno-tehnološkog parka u Čačku organizaciju udruženja profesora informatike i tehnike UPIT održava se festival Robotika i veštačka inteligencija Korak u budućnost. Projekat je odobren i finansiran od Centra za promociju nauke Beograd. Festival Robotika i veštačka inteligencija Korak u budućnost traje 5 dana. Prvog dana deca su predstavljala svoje eksponate, a bilo je reči o Lego robotici. Cilj je da najmlađi uživaju u čarima robotike. Ovo je moj 3D štampani model robotske ruke, sam sam ga napravio i dizajnirao u AutoCAD-u i ištampao sam ga na 3D štampaču. Za ovog robota sam koristio servomotore, interfejs, servomotor kontroler i neki predmet koji bi hvatala ta robotska ruka. Zadatak je bio da uradi finalni proces u industriji, odnosno da uhvati neki predmet koji mu zadamo, na određenim koordinatama koje isprogramiramo na daljinu i bežično i prenese u korpus za transport, dakle bi se dalje transportovalo. Moj mentor u Regionalnom centru za talente Čačak je nastavnica Milkica Kostić i volim sve što ima veze sa robotikom i volio bih da budem u budućnosti naučnik. Ja sam imala pomoć da napravim Ljutka i Ljutko, on je M-bot robot koji je programiran u programskom jeziku Scratch. On ima svetleći displej, dve svetleće diode,
Ultrazvučni senzor i senzor za praćenje linije. Kad podignem ljutka, on počne da se buni. Njegov svetleći displej je sada na otvorena usta, njegove svetleći diode sada trepere crveno i plavo i okreće točkovima. Kad spustim ljutka, on prestane da se buni. Njegov svetleći displej je sada na zatvorena usta, njegove svetleći diode su sada ljubičaste i prestoje da okreće točkovima. Ovo su modeli robotskih ruku. Ovdje imamo prototip automobila robotske ruke koja radi pomoću ovog interfejsa i ona je programirana u veštačkoj inteligenciji za djecu, odnosno Octopod Studio. Sad ćete vidjeti kako ona radi. Ova robotska ruka može da ima značajnu primjenu u stvarnom životu, ljudskom životu, da prenosi teret, teške stvari s jednog mjesta na drugo ili s jednog polja na drugo. Kao što možete vidjeti, ima ove prototip točke koje će pomoći da se kreće po raznim površinama i da prenosi teške kutije i stvari iz magacina s jednog mjesta na drugo. A ovdje imamo elektromagnet robotsku ruku koja ima ovaj elektromagnet koji kada se spusti na težak metalni predmet, on se uključi i onda kad ga spusti na polje gde treba da ostane, ona se isključi i onda ide dalje na drugi metalni objekat. Ona također radi pomoću ovog interfejsa i programirana je isto u veštačkoj inteligenciji za decu. I također ova robotska ruka će također imati veliki značajnu primjenu u ljudskom životu, jer dosta metala je teško i dosta ljudi se povređuje na takvim poslovima, prenošenje metala i otpada. Festival je koncipiran da mogu svi da učestvuju bez obzira da li imaju eksponat. Profesor tehnike i tehnologije informatike Milica Kostić napominje da će biti organizovani kreativne radionice, a polaznici će imati priliku i da pogledaju eksponati iz muzeja Nikola Tesla. Ja svakako putujem po svim gradovima, pokušavam da zainteresujem što veći broj učenika za nauku, matematiku, tehniku, inženjering, odnosno za STEM discipline i pokušavam kod učenika da razvijem te solving veštine radeći kreativne radionice. Jedna od njih bit će i u okviru ovog festivala. Imamo goste sa različitih strana. Kada je pisan projekat, mi smo odlučili da zapravo dovedemo decu i iz regiona. Po prvi put će imati priliku da se edukuju na svim radionicama svih 6 dana deca sa Kosova i Metohije. To su iz osnovne škole učenici Desanka Maksimović iz Kosovske Kamenice. Predstavljen je i robot Helga, poznat kao humanoidni robot. To je automatizowana tehnološka inovacija koja se za vreme COVID-a pojavila zajedno sa mnom u školi. Preko Zuma deci je održala veliki broj časova, a sada zapravo služi da, zahvaljujući napravljenim robotima i svim eksponatima, promovišemo i popularizujemo nauku među decom širom gradova. Veštačka inteligencija je u fokusu i zbog toga je važno da se promoviše i popularizuje nauka. Obrazovni sistem mora negdje da prati i potrebe tržišta rada i tako dalje, a veštačka inteligencija će tu svakako imati sve većeg udjela u vremenima kada dolazi. U okviru festivala biće predstavljene naučare za slepe i slabovide ljude. Naučare funkcionišu zahvaljujući veštačkim čulima, učesnici će imati priliku i da pogledaju novi patent, deo humanoidne ljudske ruke. Za letnji program poslovanja javno-komunalnog preduzeća Komunalac izdvojeno je 60 miliona dinara. U narednom periodu kroz rebalans budžeta planirano je da se obezbede i dodatna novčana sredstva kako bi se nastavile planirane aktivnosti. Prioriteti menadžmenta su i da se pripremi program rada za narednu godinu. U prethodnoj nedelji izdato je oko 6.000 opomena za korisnike usluga javno-komunalnog preduzeća Komunalac koji nisu izvršili plaćanje za posljednje 3 fakture. Aktivno se vrši revizija poslovnih subjekata na teritoriji grada. Iz prostog razloga što smo uočili da postoje velika razmimoilaženja u onome što je popisano u odnosu na ono stanje koje mi zadužujemo. Upravo to radimo iz razloga da bismo povećali naše prihode i iz razloga što smo, da kažem, u jednoj specifičnoj situaciji imamo dugovanja prema našem regionalnom sistemu duboko. Jedan deo ćemo reprogramirati, već sada mi plaćamo avgustovsku fakturu, ali imamo 3 zaostale fakture koje moramo da saniramo, prosto da bismo imali kvalitetan odvoz smeća sa transfer stanice Čačak,
da bi mogli da vršimo kvalitetno prikupljanje smeća i gde da ga odložimo, odnosno da pretovarimo na toj istoj transfer stanici, mora znači da funkcioniše i taj sam odvoz smeća, pa smo koristili mogućnost podizvođača da rešimo to stanje dole. Još uvek to nismo rešili i ja smatram da ćemo za mesec dana postići situaciju da ono što dovezemo iz naših domaćinstava sa teritorije grada i sela bude istog dana i odveženo. Oko 28 do 32 vozila je svakodnevno prisutno na terenu kako bi se revnosno prikupljao otpad na gradskom i seoskom području, rekla je direktorka javno-komunalnog preduzeća Komunalac Mirjana Đoković. Čišćenje, pranje i održavanje javnih površina zadatak je radne jedinice Čistoća. Ono što je možda malo specifično jeste da smo sada u fazi pripreme rebalansa koji moramo znači da iskažemo prema našem osnivaču i priprema programa za narednu 2024. godinu. Ja ne bih sada nešto opširnije pričala o našim, da kažemo, idejama za 2024. godinu iz prostog razloga što to mora da prođe određenu proceduru i sami znate. Tek ono što usvoji Skupština može se smatrati zvanično. Zato ne bih i ni govorila sada o tome. Sve radne jedinice javno-komunalnog preduzeća Komunalac obavljaju redovne poslove. Aktivno se radi i na sređivanju upravne zgrade i poslovnog prostora van sedišta firme. Ekipe su svakodnevno na terenu, a čiste se i slivnici kako bi se usled padavine izbegle poplave na ulicama. U toku su završni radovi na izradi kanalizacione mreže u Hercegovačkoj ulici u naselju Zova, a ako geografija terena bude omogućavala, bit će urađeni i kraci na susedne ulice u ovom naselju. U toku su radovi na izradi vodovodnog kraka u zaseocima Bondžulići, Lekici i tom delu sela Šljivovice. Također u Čajetini su radovi koji se odvijaju u naselju Četin, a tiču se poboljšanja vodosnabdevanja tog dela Čajetine, jer za sada je taj deo naselja ima veoma slab pritisak, tako da su to je već delimično završeno. U narednom periodu javno-komunalno preduzeće Vodovod Zlatibor počinje zajedničke radove sa komunalnim javnim preduzećem Zlatibor Čajetina na izradi nastavka radova na sušičkim vrelima i zameni glavnog cevovoda od rezervoara Karaula do rezervoara Jevrajsko brdo FI200. Reč je o starom metalnom cevovodu koji će biti zamenjen savremenim plastičnim i završetak ovih radova očekuje se tokom jeseni. Izdvojio bi još da su u Gostilju završeni radovi na postavljanju cevovoda, sad treba da radimo tu šahte i priključenje na vodovodnu mrežu, isto tako u naselju Dautovac i to je ono što smo radili u proteklih mjesečak dana. Kako je istakao direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod Zlatibor Milomir Tucović, dobre vremenske prilike i zadovoljavajuća dinamika radova najbitnija je za obavljanje planiranih poslova. Do kraja ove godine u potpunu funkciju se stavlja rezervoar Vranjevina, očekuje se i završetak radova na zameni cevovoda FI200 za Čajetinu, kao i početak radova sušičkih vrela. Za realizaciju dve mere aktivne politike zapošljavanja, samozapošljavanje i javne radove, opština Ivanjica i Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja izdvojili su ove godine ukupno 12 miliona dinara. Javni radovi na kojima će biti angažovano ukupno 19 nezaposlenih lica bi trebalo da počnu početkom oktobra. Kao i prethodnih godina, opština Ivanjica u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje realizuje mere aktivne politike zapošljavanja u skladu sa lokalnim akcionim planom usvojenim za period od 2021. do 2023. Ove godine za realizaciju dve mere samozapošljavanja i javne radove iz opštinskog budžeta izdvojeno je 6 miliona dinara, a isti iznos dobijen je od Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Od ukupno 12 miliona za samozapošljavanje opredeljeno je 9 i to po 4,5 miliona opština i resorno ministarstvo. Javni pozivi za ove dve mere raspisani su, odnosno objavljeni su 16. juna. Za samozapošljavanje trajao javni poziv mjesec dana do 17. jula, a za javne radove mjesec i po dana do 31. jula tekuće godine. Što se tiče samozapošljavanja, subvencija iznosila 300.000 dinara po licu, odnosno 330.000 dinara kada se radi o licu sa invaliditetom. Ukupno je u toku javnog poziva podneto 79
zahteva od strane lica sa teritorije opštine Ivanjica, od čega je 5 zahteva podneto od strane lica sa invaliditetom. Ukupna sredstva po tim podnetim zahtevima su bila oko 23 miliona i 900 hiljada dinara, što je znači daleko više od raspoloživih sredstava koja su predeljena za finansiranje mere. Predviđena kvota za meru samozapošljavanja bila je oko 30 lica, doneta je pozitivna odluka za 29 lica, među kojima su 3 lica sa invaliditetom. Potpisivanje ugovora sa licima koje je odobrena subvencija je u toku i do jučerašnjeg dana potpisano je 19 ugovora. Za javne radove biće izdvojeno 3 miliona dinara, što će biti dovoljno za angažovanje 20 nezaposlenih lica iz Ivanjice. Kroz javne radove finansira se naknada lica koja su uključena, to jest angažovana na javnom radu po ugovoru o privremenim i povremenim poslovima, troškovi sprovođenja javnog rada za poslodavca izvođača, za nabavku materijala, opreme za rad i troškovi obuke ukoliko postoji potreba za obukom lica za obavljanje određenih poslova. Podnete su ukupno 4 prijave po kojima je traženo angažovanje ukupno 25 lica, od čega je bilo kroz 2 prijave 7 lica sa invaliditetom. Jedno od preduzeća koje redovno konkuriše za javne radove je javno-komunalno preduzeće Ivanjica, koje je zapošljava 89 radnika, ali zbog obimnog posla u oblasti vodovoda, deponovanja smeća, gradske čistoće, održavanja groblja, parking servisa i gradske pijace, nema dovoljan broj izvršilaca, tako da su javni radovi način da se manjak radnika nadomesti na taj način. Ove godine oni će biti angažovani na uklanjanju divljih deponija. Jedni javni radovi idu preko opštine, opština zajedno sa nacionalnom službom, a drugi su republički javni radovi. Trenutno sad treba da krenu opštinski javni radovi. Mi smo tu dobili 8 ljudi, od kojih su 5 NK radnika, jedno sa srednjom, jedno sa višom, jedno sa visokom školom. Značaj to nama veoma znači, jer mi smo još uvek u tom nekom segmentu da nemamo dovoljno radnika. Pogotovo je problem sa komunalnim radnicima i fizičkim radnicima. U Ivanjici ovde specifično je da nema radnika, da ne može da se nađe radna snaga i da većina ljudi ne želi da radi te poslove, jer imaju ovde, kao što nati ima mali, nema drugih prihoda. Tako da nama u ovom segmentu to mnogo znači, iz razloga što smo mi odvojali planom i projektom, smo definisali neke određene divlje deponije koje imamo po okolnim mestima oko gradu. Kao što znate, Ivanjica je veoma velika opština koje ćemo sanirati sa tim ljudima. Tako da imamo par deponija, malo većih divljih deponija, koje ćemo sa tom snagom koju smo dobili očistiti, preurediti i tako dalje, kao i neke lokalne puteve. A kada su republički javni radovi u pitanju? Pa u principu je isto. Mi najčešće idemo sa tim projektima oko čišćenja divljih deponija, jer kako smo, opet ponavljam, velika opština, stvarno imamo dosta tih lokacija, veoma veliku površinu koju pokrivamo, imamo delove koje čak ne pokrivamo, ali ipak čistimo i te divlje deponije i to, i mi onda sa sopstvenim snagama mi ne možemo to da postignemo, jer mi smo pretrpani sa poslovima oko grada i oko određenih mesnih zajednica, i onda na taj način mi dopunjavamo svoju radnu snagu i čistimo te divlje deponije. Projekti su odobreni svim izvođačima javnih radova za ukupno 19 lica, od čega je 6 sa invaliditetom koji su angažovani na ovim poslovima. U skladu sa javnim pozivom, javni radovi treba da počnu najkasnije do kraja oktobra meseca tekuće godine. Rok za potpisivanje ugovora sa izvođačima, to jest između izvođača, nacionalne službe i opštine Ivanjica, je do kraja septembra meseca. Jedan ugovor je već potpisan, jedan javni rad je već krenuo od 25. septembra, dok evo do kraja ove sedmice, to jest do kraja meseca, očekuje se potpisivanje i preostala 3 ugovora sa tim izvođačima, i verovatno se neće čekati taj krajnji rok za početak javnih radova, već će ta tri javna rada po nekim najavama već početi početkom sledećeg meseca.
Na kraju avgusta na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje u Moravičkom okrugu je bilo 7.980 nezaposlenih, od kojih je 57% žena. Taj broj je za 10% manji u odnosu na avgust 2022. a u poređenju sa decembrom prošle godine nezaposlenih je za 6,3% manje. Najviše nezaposlenih u okrugu su stariji od 50 godina, a najveći broj lica na evidenciji Nacionalne službe je sa četvrtim stepenom stručne spreme. British Motors polovna vozila, poznata servisna istorija, originalna kilometraža, pažljivo birana i održavana domaća vozila kao i vozila iz uvoza. Velika i kvalitetna ponuda korišćenih automobila svih brendova različitog cenovnog ranga sa proverenom servisnom istorijom, pažljivo birana i održavana. British Motors polovna vozila nudi uslugu poručbine. Ako ne možete da pronađete svoj željeni korišćeni automobil, tu smo da vam obezbedimo brz, lak i siguran put do vašeg željenog automobila po veoma pristupačnim uslovima. Možete nas posjetiti u našim prodajnim centrima u Beogradu i Čačku. Nudimo više od 150 odmah dostupnih vozila. Ako želite pouzdanu vozačku dozvolu kategorije B, onda pod da morate da postanete učenik Automoto Savez Srbije Autoškole Čačak. Iza nas je više od pola veka duge tradicije saradnje sa klijentima koji iz generacije u generaciju šalju svoju decu na obuku kod naših instruktora. Da volan držite znalačkim rukama, garantuje vam vaša Automoto Savez Srbije Autoškola Čačak. Opština Arilje izdvojila je ove godine 100 miliona dinara za investicije u putnu infrastrukturu kako u gradu, tako i na seoskom području. Značajna sredstva opredeljena su i za sanaciju vodotokova, infrastrukturu u oblasti elektrosnabdevanja, izgradnju primarnog gasovoda, a to su samo neki od preduslova za dalji razvoj preduzetništva i privlačenje stranih investicija. Radovi se izvode u svih 22 mesne zajednice u opštini Arilje, među kojima su Cerova, Miroslavci, Brekovo, Vrane, Dobrače, Kruščica, Radoševo, Grivska i druge. Grade se putevi u dužini od nekoliko stotina metara do više kilometara, u zavisnosti od terena, potreba građana i njihove finansijske mogućnosti, ali i od raspoloživih sredstava u opštinskom budžetu. Radovi se trenutno izvode na 18 putnih pravaca, među kojima je i deonica puta Arilje-Guča u dužini od 2,5 kilometra. Mi smo u prethodnom periodu imali zaista ogromne rezultate, ne samo što se tiče lokalne samouprave, već i puteva Srbije, Ministarstva građevinarstva. Zaista, da kažemo, investicije ostaju iza nas i možemo da budemo apsolutno ponosni na to. Imamo šta da pokažemo na zadovoljstvo građana. U ovom momentu imamo 18 putnih pravaca. Prema kategorizaciji, da kažem, uključeni su svi putni pravci, opštinski putevi prvog i drugog reda i nekategorisani seoski putevi, jer prosto opština Arilje je ruralno naseljena, tako da moramo da uzmemo, da kažem, sve aspekte naših građana i njihove potrebe i sagledavajući sve to, prosto putna infrastruktura je nešto što je naš primarni delokrug. Osim toga, što se tiče, da kažem, same privrede, opština Arilje je poznata po privatnom preduzetništvu, imamo veliki broj radnji i preduzeća. Ono što je vredno pomena, mi smo u toku ove godine završili sa primarnom gasifikacijom opštine Arilje, koja je, mogu slobodno da kažem, dugi niz godina bila na nekom stand-by-u. Primarni vod je dobio svu neophodnu dokumentaciju, neki od privrednih subjekata su već priključeni na primarni vod. Očekujemo u budućem periodu nastavak izgradnje sekundarne mreže, širenje svega toga, pa i u nekom periodu koji nam sledi i priključenje samih građana na gas u opštini Arilje.
Prethodnih godina je na osnovu kategorizacije puteva po mesnim zajednicama vršena raspodela učešća u finansiranju radova. Od ove godine nema kategorizacije, a jedini kriterijum je dužina puta. Tako za put dužine do 1000 metara građani i opštine izdvajaju sredstva u iznosu 1:2, a za putne pravce preko 1000 metara taj odnos je 1:3. Mi ne možemo da se pohvalimo da imamo neki, da kažem, veliki budžet, ali na sve moguće načine trudimo se da taj budžet bude direktno usmeren na zadovoljenje potreba građana. Čak je doneta na našu inicijativu jedna skupštinska odluka gdje smo kategorizaciju, da kažem, isključili kao preduslov za sufinansiranje od strane građana, već je to sufinansiranje jedinstveno na celoj teritoriji, iznosi 33% učešća, tako da smo i na taj način, da kažem, izašli u susret našim građanima da prosto neko rasterećenje osete i da mogu sa svoje strane ta novčana sredstva koja su neophodna za samu realizaciju investicija prosto mogu da prikupe. Svesni smo da situacije na tržištu variraju i da recimo Arilje kao poljoprivredni kraj utiče funkcionisanje samih građana i od cene poljoprivrednih proizvoda. Sve smo to uzeli u obzir, kažem, doneli određene zaključke i odluke na samoj skupštini. Završeni su radovi i na sanaciji vodotokova drugog reda koji su u opštinskoj nadležnosti. U saradnji sa Sektorom za vanredne situacije i javnim preduzećem Srbija vode, lokalna samouprava je izdvojila značajna sredstva za sanaciju potoka, čime će se izbjeći problemi sa izlivanjem bujičnih vodotokova koji su prethodnih godina nanosili velike štete kako putnoj infrastrukturi, tako i poljoprivrednim usevima i domaćinstvima. Putni pravci, vodotokovi, infrastruktura vezana za elektrosnabdevanje. Naime, sarađujemo sa svim institucijama na našoj teritoriji, prosto jedni bez drugih ne možemo. Tako da sve ono što činimo, činimo za dobrobit svojih građana. Nadamo se da ćemo u tom istom, sigurni smo čak, da ćemo u tom istom tempu i nastaviti. Osluškujemo potrebe, građani nam se javljaju, ukazuju. Tu su, slobodno mogu da kažem, i gradska toplana, gdje smo jedini u ovom delu regiona koji imamo toplanu na biomasu. Očekujemo eventualno proširenje same mreže, svi naši korisnici su priključeni na to, tako da pokušavamo da povežemo i ekologiju, i sport, i potrebe građana, sve to, da kažem, stvara preduslove upravo za razvoj tog preduzetništva koje smo na početku i pomenuli. Prosto naše je da omogućimo nesmetano i funkcionisanje i biticanje naših privrednika, a ne samo naših, već i privrednika sa strane koji prepoznaju Arilje kao sigurno mesto i neku stabilnost da svoju investiciju upravo realizuju na našoj teritoriji. Pre nekoliko dana je na opštinskom veću usvojena odluka o drugom ovogodišnjem rebalansu budžeta opštine Arilje, koji sada iznosi 837 miliona dinara, a deo sredstava iz budžeta, pored ostalog, biće izdvojen i za krpljenje udarnih rupa na putevima i rekonstrukciju određenih putnih pravaca u pojedinim selima u toj opštini. U organizaciji Društva pčelara Užice na platovu ispred Belog dvora otvorena je 31. tradicionalna izložba meda i pčelinjih proizvoda. Učešće je uzelo 17 izlagača iz Užičkog kraja, a sajmu su prisustvovali i gosti iz okruženja. Sajam meda i pčelinjih proizvoda organizuje se u okviru obeležavanja Dana grada. U Užicu je otvorena izložba na kojoj su užički pčelari kupcima ponudili raznovrstan med i veliki asortiman proizvoda od meda. Grad Užice je i ove godine podržao užičke pčelare kroz subvencije u iznosu od 700.000 dinara za kupovinu matica, a od Ministarstva poljoprivrede subvencija po košnici iznosila je 800 dinara. Grad Užice kao i svake godine podržava ovu manifestaciju. Grad Užice podržava naravno sve naše poljoprivredne proizvođače sa subvencijama u poljoprivredi. Ove godine grad je izdvojio, kao što je poznato, 45 miliona za subvencije u
svim granama poljoprivrede, naravno izdvojio je i novac za naše pčelare. Izdvojio je 700.000 dinara za nabavku selekcionisanih matica i za razvoj pčelinjih društava. Ne treba posebno zaista naglašavati koliki je značaj pčelarstva uopšte za i pčelarenja, za i proizvodnja zdravog meda. Svedoci smo da u posljednje vreme imamo na tržištu velike količine meda koji nije dobrog kvaliteta. Mi podržavamo naše pčelare da i dalje nastave proizvodnju kvalitetnog meda koji je veoma bitan pre svega za zdravlje ljudi i pčelinjih naravno proizvoda. Mi ćemo nastaviti saradnju sa društvom pčelara Užica nastaviti da izdvajamo sredstva kao i prethodnih godina za razvoj pčelarstva u našem gradu. Predsjednik udruženja užičkih pčelara je rekao da je ovo jedna od težih godina za pčelare iz cijele Srbije. Godina 2023. neće biti u našim analima kao neka uspešna. Bila je jako teška zbog samih klimatskih prilika na početku godine. Znamo da je mart, april, maj bukvalno bio u kiši. Pčele nisu mogle da opšte sa prirodom. Morali su da preživljavaju na zalihama onog što su unele iz prethodne godine, a to je već bilo na samom izmaku. Imali smo velike probleme da održimo ih u životu. Nešto se malo kasnije, kada se popravilo vreme, uspjelo da se regeneriše, tako da u toku leta nešto smo uspjeli da nakupimo. U principu jedna teška godina iza nas. Ne volim da kažem tako, mi smo inače optimisti po prirodi i nepopravljivi optimisti generalno, ali zaista je bilo onako, nije bila godina. Bilo je mnogo lepših i bričetnijih godina nego što je bila. Med iz užičkog kraja daleko stiže. Njime se slade širom Evrope, a i šire. Zato se pčelari uvek trude da prošire svoj asortiman i na taj način zadovolje i ukus i interesovanje svojih kupaca. Među izlagačima bila je i porodica Jović, koji su jedna od najvećih proizvođača meda u Srbiji, kao i gosti iz Nove Varoši. Mi se svake godine družimo, trudimo da održimo taj kvalitet i sa kupcima i sa tržištem uopšte. Jer ako vi nemate kvalitet, vi niste uopšte konkurenti na tržištu. Svaka roba mora da prođe, znači, ocenu kvaliteta da bi mogla da izađe na prodaju. Šta je to što ste ovde danas izložili i u naredna dva dana još? Sem standardnog meda, livada, bagrem, šuma, med sa zovom, bagremov, cvetni med, znači imamo dosta preparata na bazi meda, mleča, polena i propolisa. Šta se najviše kupuje i traži? Sve se kupuje. Zavisi od standarda potrošača. Znači, neko kupuje samo med, a neko kupuje sve. Znači, svi proizvodi imaju svoga kupca. Imate li vi neki svoj favorit, omiljen? Da. To je med za imunitet koji sadrži mleč, polen, propolis u sebi. Znači, to vam je živi mleveni propolis u ovoj tegli koji će vas zaštititi sad u jesenjim i zimskim danima. Došao sam ovde kod prijatelja komšija, kod Užičana. Ranije sam dolazio, pa sam napravio prekid nekoliko puta, nekoliko godine i onda sam ponovo došao ove godine. Šta sve to ima od vaših proizvoda? Pa imam tri vrste meda, pošto sam seleći pčelar, imam livatski, bagrem i suncokret. Imam propolis, polen, vosak, med u satu, sve pčelarskih proizvoda što ima. Dobro, recite mi, s obzirom da kažu da je loša godina bila, kako je bilo kod vas u Novoj Varoši? Pa kod nas na Zlataru, kako je bila krenula godina očajno, opet je dobro završila. Negde do polovine juna su morale pčele da se hrane, da bi ostale žive. Međutim, posle je nešto krenulo, tako da je imalo meda. Još u doba starih grčkih filozofa i mudraca verovalo se da med potkrepljuje zdravlje i da produžava život.
U današnje doba sve je više onih koji veruju u lekovita svojstva meda. Ima tu i meda, ima krema, ima svega, ali sin mi treba dođe da mi kupi, pošto i on držao pčele, pa neću uzimati ništa. Koji med je vaš favorit? Moj med je livatski. Zbog čega? I najviše volim bagrenov. Med koristim ništa drugo, iz meda ujutru, kašiku meda, to mi je, a vodu ne pijem sa medom. A recite mi, je li imate neki favorit od meda ili... Ne, znate šta, ja koristim ili bagremov ili livatski med. Ta dva, inače, pogledala sam sve i uzela sam tu dole, kod jedne Užičanke, uzela sam teglu meda, pa ću vidjeti kakav je. Pogledala sam, lepo je, kupila sam propolis kapi, a za med ću se odlučiti kasnije. I lepo je što se organizuje ovako u našem gradu. Kako je odlukom vlade Srbije 27. septembar proglašen danom žalosti na teritoriji cijele države, otvaranje izložbe započelo je minutom ćutanja u slavu i večni pomen na trojicu nedavno poginulih Srba u sukobu na Kosovu i Metohiji. Skupština grada Užica usvojila je drugi ovogodišnji rebalans budžeta. Na dnevnom redu 28. sednice Užičke skupštine bio je i izveštaj o izvršenju gradskog budžeta za prvih 6 meseci, kao i izveštaj o poslovanju užičkih javnih preduzeća u prvoj polovini godine. Na dnevnom redu Užičke skupštine danas budžetske tačke, a skupštinska rasprava u Užičkom parlamentu, bar tako tvrdi opozicija, sudeći po atmosferi, predizborna. Bile su prve dve tačke dnevnog reda, šestomesečni izveštaj o trošenju budžeta i rebalans budžeta za drugi rebalans budžeta za 2023. godinu. Ali stiče se utisak da se o tome najmanje govorilo, da se najviše pričalo o javnim privatnim partnerstvima, za održavanje javne rasvete, za javna parkirališta. Najviše se vremena na to utrošilo i po samim tim vidi se da izbori su blizu po dužini i načinu govora svih u Skupštini. Mi kao Zdrava Srbija pokušavamo tu da budemo konstruktivni, da budemo parlamentarni, ali je to u ovakvim situacijama sve teže i teže. Naša osnovna poruka jeste da su ta javna privatna partnerstva loša po gradu Užice i to želimo da prikažemo na onaj način kako bi svi razumeli. Parcele koje se opredeljuju, poslovi koji se daju, donose gradu ekstra profit, a daju se za mnogo, mnogo manji novac. Sa zadovoljstvom mogu da kažem da smo danas usvojili dva važna dokumenta. Jedna od najvažnijih stvari koje radimo u našoj lokalnoj samoupravi, to je izveštaj o izvršenju budžeta za prvih 6 meseci i naravno rebalans budžeta. Ovo je drugi rebalans koji provodimo u toku ove godine i ono što je najvažnije jeste da ovim rebalansom dodatno uvećavamo budžet. Imali smo jedan rebalans krajem juna ove godine, sada imamo i drugi rebalans. I izveštaj o izvršenju budžeta za prvih 6 meseci i drugi rebalans u Užičkoj skupštini usvojeni su bez podrške opozicije. 236 miliona je uvećan Užički budžet nakon drugog rebalansa, a najveći procenat ovih sredstava usmeren je na rekonstrukciju i izgradnju putne i komunalne infrastrukture u gradu. Kada govorimo o izveštaju o izvršenju budžeta, najvažnija poruka, odnosno podaci pokazuju da sve ono što smo planirali da uradimo u toku ove godine, da u najvećem dijelu smo ostvarili, odnosno i prihodi koje, kada analiziramo izveštaj za 6 meseci, pokazuju gotovo idealno ostvarenje, rashodi pokazuju, oni su jednostavno imaju takvu dinamiku da će veći deo rashoda se ostvariti u drugoj polovini godine. Kada je reč o drugom rebalansu budžeta, dakle, mi ćemo sada imati situaciju da ćemo dodatno uvećati budžet za neki konkretno 236 miliona dinara. U suštini razlika između prvog i drugog rebalansa je nešto i veća. Ona je oko 281 milion dinara, ali je to rezultat da smo i umeđu vremenu dobijali novac. Naš budžet za projektovani za ovu godinu će sada biti oko 5,26 milijardi dinara i ja verujem da ćemo u najvećoj meri da i realizujemo taj budžet, ali ono što najvažnije jeste, nezavisno od iznosa i procenata, jeste da smo ovim rebalansom stvorili okvir da
dodatno možemo da uradimo do kraja godina stvari koje su važne za naše građane. Kada govorimo konkretno o ovom rebalansu, najvažnije je istaći da smo opredelili dodatnih 220 miliona dinara za tekuće popravke, rekonstrukcije, sanaciju putne infrastrukture, ulica, bilo da se radi o infrastrukturi u gradu, bilo da se radi o infrastrukturi u selu. Takođe, ovim rebalansom smo dodali i nešto novca vezano za funkcionisanje predškolske ustanove, ono što očekujemo, jel tako, odnosno sa zadovoljstvom ide uvećanje zarada naših ljudi u predškolskoj ustanovi koje brinu o našim mališanima, i to nije jedino uvećanje, bit će od naredne godine takođe drugo, još veće uvećanje. Takođe, opredelili smo više novca za vrlo važne oblasti kao što je osnovno obrazovanje, kao što je srednje obrazovanje, opredelili smo više novca ovim rebalansom za kulturu, dodali smo novac za sport, tako da u suštini sve one oblasti koje se finansiraju iz budžeta mi smo kroz ove rebalanse dodatno uvećali. Sam izveštaj u budžetu nismo podržali, jer to su neke zakonske regulative i zakonska obaveza da se održi ta tačka dnevnog reda koja ne utiče bitno ni na funkcionisanje grada, niti utiče na neke bitnije odluke. Rebalans budžeta je sproveden, tu je najveći deo tog rebalansa se odnosi na prebacivanje neutrošenih sredstava iz 2022. u 2023. godinu. Tu su neke pozicije koje su godinama, stoje Banovski put, Ljubanje, vodovod i ostale neke pozicije koje iz godine u godinu se nalaze u budžetu, nikad se ne potroše, tako da se te pozicije samo povećavaju ili smanjuju, kao što je stalna i tekuća budžetska rezerva koja se svake godine iz godine u godinu ovim drugim rebalansom povećava, a na kraju se ta sredstva ne utroše, prenese se u narednu godinu. Tako da ono što mi kao Zdrava Srbija možemo da zaključimo sa ovih sednica, da se mnogo govori, a da se malo radi. Odbornici Srpske stranke Zavetnici danas nisu predržali ni prvu ni drugu tačku dnevnog reda, ni izveštaj o izvršenju budžeta u prvih šest meseci, kao ni rebalans budžeta koji je donet iz mnogo razloga. U izvršenju budžeta videli smo da su izvršenja svega 44% za prvih šest meseci. Imamo primjera iz gradova u Srbiji gde su izvršenja mnogo veća, koje prelazi preko 50%, poput Valjeva i još nekih drugih koji su, ajde da kažemo, u istoj veličini ili sličnoj veličini kao Užice. Što se tiče rebalansa budžeta, sa ponosom moram da istaknem da je Srpska stranka Zavetnici za ovaj rebalans budžeta predala čak 50 amandmana. Mislim da se ovo u skorijoj istoriji grada Užica nije dogodilo da jedna odbornička lista preda toliko, odnosno odbornička grupa preda toliko amandmana. Mi smo obuhvatili bukvalno sve sfere, od poljoprivrede, omladine, turizma, privrede, socijalnih davanja, socijalnih kategorija, i htjeli smo na ovaj način da im ukažemo da sredstva koja su već izdvojena zaista nisu dovoljna i da su bukvalno svuda dodatna sredstva potrebna. Ovde smo mogli da čujemo da se hvale sa velikim budžetima, sa povećanjima iz godine u godinu, ali šta se dešava na tržištu? Vidimo da je inflacija rekordno velika, da su cene apsolutno svih od životnih namirnica, goriva, redovnih troškova, struje, gasa i tako dalje skočile enormno, i sada dolazimo u situaciju da je njima opravdanje upravo taj veliki budžet. Pa logično je da bude samim tim što skaču cene da bude i prihodi u budžetu veći, što zbog poreza, što zbog drugih komunalija koje naši građani plaćaju, i to uopšte nije pokazatelj ni razlog dobrog rada. Imamo dosta pozicija koja zaista se svake godine dešava jedno isto, da po 10, 15 i 20 pozicija ostanu na nuli, da se ne izvrše. Nekada se zaista pitamo da li oni to stavljaju pro forme, da im se nađu neke pozicije koje niti su izvršene, niti će biti izvršene, i nisu izvršene već godinama unazad. A dovoljno vremena imaju, jer zaista kada jednu domaćinsku kuću planirate i kada planirate takvo poslovanje, ono što ste planirali ovog godine, bar ga uradite ili ga svedite na minimum ako nešto ne možete stigati. Poljoprivredu, recimo, nisu dirali uopšte, ni jedan dinar više nije predviđen ovim rebalansom, a svi znamo kakve su poljoprivrednici imali i nepogode, i elementarne nepogode, i štete, kao i cene koje su ove godine u pojedini sferama poljoprivrede bili drastično niske i gde nisu mogli da otplate svoje ulaganje. Tako da, pored toga što je izdvojeno, ima mnogo pozicija gde nije izdvojeno i gde za pozicije koje su neophodne da bude veće izdvajeno. Tačka dnevnog reda 28. sednice Skupštine grada Užica bio je i izveštaj o poslovanju užičkih javnih preduzeća u prvoj polovini godine. Imamo situaciju da su
čak tri javna preduzeća gubitaši i mi kao odbornička grupa Srpske stranke Zavetnici takve izveštaje nismo mogli da predložimo. Isto tako došli smo do informacija da recimo u Dubokom nadzorni odbor istekao je mandat još u 25. maja, odnosno juna, i da evo već je prošlo više od 3 mjeseca, još uvijek nadzorni odbor nije imenovan. Obratili su nam se i nepojedini ljudi iz Čačka koji su svog člana nadzornog odbora koji im pripada po statutu, odnosno kao Čačak jedan od osnivača ima pravo na člana nadzornog odbora, oni su poslali svoje, Užice ima svoje imena, ali ni do dana današnjeg nije imenovan nadzorni odbor koji je obavezan, pa nas interesuje i mi smo pitali odgovore, još uvijek nismo dobili, vidjet ćemo po trećoj tački da li će nam dati odgovor zašto nadzorni odbor javnog preduzeća Duboko još uvijek nije imenovan. Također, za izvesne izmene u programu poslovanja na ovoj sednici Skupštine, saglasnost od odbornika tražena je za javna preduzeća, Bioktoš, Niskogradnja i Veliki park. Kao deo programa Ključni koraci ka rodnoj ravnopravnosti Koordinacionog tela za ravnopravnost Vlade Republike Srbije, Savet za rodnu ravnopravnost grada Užica realizuje projekat Lokalni mehanizmi za razvoj ženskog preduzetništva u ruralnoj sredini. Ovaj projekat podržan je od Agencije Ujedinjenih nacija za rodnu ravnopravnost i osnaživanje žena u Srbiji, UN Women. Projekat je vredan 483.000 dinara i traje do 31. decembra ove godine. Projekat će obuhvatiti 60 žena iz seoskih mesnih zajednica sa ciljem povećanja ekonomske jednakosti između muškaraca i žena u gradu Užicu, odnosno unapređenje znanja i svesti seoskih žena o značaju udruživanja, dostupnim fondovima i lokalnim politikama za ruralni razvoj, realizacijom edukativnih radionica i sastanaka. Planirano je da se održe 4 radionice i završna javna debata na temu uloga ženskih resursa u oblasti ruralnog razvoja. Realizacijom projekta će se odgovoriti na definisane potrebe i ciljne grupe seoskih žena. Stvaranje uslova da se žene sa sela udružuju i lokalno angažuju, da se predstavnici ciljne grupe motivišu da se uključuju u rad saveta mesnih zajednica, da vidljivost seoskih žena i njihovo uključivanje u rad mesnih zajednica bude veći, stvorit će se uslovi za razvoj lokalnih programa podrške seoskim ženama za lično usavršavanje i razvoj. Žene iz ruralne sredine kao nosioci jedini ekonomskog razvoja porodice i zajednice će biti promovisane kao primjer dobre prakse i imaće mogućnost da svoje ideje i iskustva u ekonomskoj osnaživanju prenose drugim ženama. Pored učešća na radionicama, predviđeno je da žene koje učestvuju u projektu budu promovisane kroz medije. Uz dotrajale vodovodne instalacije, toplovodni sistem na deonici u ulici Marije Mage Magazinović već duži niz godina uzrok je havarijskih isključenja tokom grejne sezone u ovom delu Užica. Godinama unazad upravo deonica koja je pravila najveće probleme. Rešili smo od raskrsnice sa Ljube Stojanovićem i Marije Mage Magazinović do Marije Mage Magazinović 26 ili čuvenog E-solitera, najproblematičniju deonicu koja nam je zadavala prošle godine problem i na početku i na kraju grejne sezone. Pored nje imali smo dosta radova u letnjem periodu i sve problemi koji smo uočili su otklonjeni. Htio bih da se zahvalim i kolegama iz drugih javnih preduzeća koji su učestvovali u izvođenju ovih radova, od Užice razvoja koje je bilo zaduženo za upravljanje saobraćajem, izradu projektne dokumentacije, same saobraćajne signalizacije, do vodovoda koji se uključio zajedno sa nama i rešio svoje probleme na kanalizacionoj mreži i vodovodnoj. Tu je Narodna niskogradnja koja je bila podrška i trudila se da odmah po našem završetku radova uđe u posao. Naravno, ništa manje nisu ni ostala preduzeća bila tu po potrebi. Hteo bih da istaknem da su ovi radovi samo gradsku toplanu koštali oko 6 miliona i to je isključivo samo za materijal. Radovi smo mi izvodili, a grad je bio podrška za završne građevinske radove. Ukupna vrednost ove investicije je 10 miliona dinara. Radovi su izvedeni u dve faze i završeni su u predviđenom roku.
A ovi radovi ovdje su bili neophodni iz tog razloga što naročito u zimskim mesecima je dolazilo do havarije na toplovodnoj mreži i ostajali su bez grejanja korisnici kotlarnice blok Zlatibor. I to nam je jedan isto od glavnih prioriteta koji ćemo rešavati u toku sljedeće godine. Upravo ta kotlarnica blok Zlatibor će biti zamenjena, to je posljednja naša kotlarnica koja je na mazut, odnosno bit će konvertovana izgradnjom nove kotlarnice na Međaju. Sem ovoga što je rekonstruisana ulica i danas će naravno ova ulica biti asfaltirana, urađen je deo spoljnih radova koji su bili važni za priključenje na gasni generator Narodnog pozorišta, tako da će i ti radovi danas biti završeni, a završen je deo na samoj rekonstrukciji tog trotoara. Drugim rebalansom budžeta koji je usvojila Skupština grada Užica na jučerašnjem zasedanju sa uvećanjem od 260 miliona dinara, 220 miliona biće usmereno na uređenje, rekonstrukciju i izgradnju putne infrastrukture i to kako u gradskim, tako i u seoskim užičkim mesnim zajednicama. Za grad Užice odobrena su i sredstva od 1,7 miliona evra po projektu razvoja lokalne infrastrukture i institucionalnog jačanja lokalnih samouprava, koji realizuje Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, a sufinansiraju Francuska agencija za razvoj i Svetska banka. Sa realizacijom investicija odobrenih po ovom projektu, kako navode u Užičkoj gradskoj upravi, planirano je da se započne krajem tekuće i tokom naredne godine. Toliko o ovom izdanju emisije Resurs. Vidimo se ponovo za 7 dana u isto vreme. Hvala na pažnji i doviđenja.